66. bojna vojne policije Kobre, prvotno specijalna postrojba za osiguranje važnih objekata i štićenih osoba poput prvog hrvatskog predsjednika, a kasnije odlaze na ratišta diljem Hrvatske. Već se odmah vidjelo da je to postrojba čiji pripadnici su većinom u prosjeku imali oko 24-25 godina, bili na visokoj razini psihofizičke spremnosti, obučenosti i uvježbanosti za provedbu zadaća iz djelokruga rada vojne policije. Vojna policija, koja imala teške zadaće, među ostalim su sudjelovali u svim važnijim bitkama i ratištima. Tamo gdje teritorijalno nadležna vojne policije nije svojim snagama bila dostatna da sanira neku neuralgičnu situaciju ili u datim trenucima kad su bile velike operacije od Maslenice, Bljeska, Oluje, Južni potez, Maestral i tako dalje, da pojačava tu postrojbu koja je inače u tim operacijama teritorijalno bila odgovorna. Nema ni jednog dijela Lijepe naše u kojem su se vodile borbe protiv okupatora, a od njima nisu sudjelovali pripadnici 66. bojne. Iz vojne policije je poginulo 120 pripadnika i 9 ih je nestalo. Znači još uvijek se traže. Hoću vam reći samo o specifičnosti vojnih policajaca, da zadnji poginuli u Domovinskom ratu je vojni policajac Ante Buzančić. No jedna od najtežih zadaća je definitivno bila biti vojni policajac i nadgledati svoje kolege za vrijeme Domovinskog rata, nezamislivo teško. A pogotovo u ratu gdje su bili u borbenom izvršenju, ne samo vojno-policijskih, nego borbenih zadaća, u istom rovu su bili i vojni policajci i pripadnici određenih postrojbi Hrvatske vojske, istog neprijatelja su imali, i onda u datom trenutku krši vojnu stegu ili ulazi u crvenu zonu zabranjenog, krivičnog i tako dalje, i ovaj vojni policajac ga mora lišavati slobode, privoditi, podnositi kaznenu prijavu i primjenjuju sve ono što primjenjuje i kolega iz MUP-a. Zvuči teško i izazovno, pogotovo kad padaju granate srpskog agresora. Bilo je i kažnjavanja i ovog i onog, ali sve se to radilo normalno, imali su respekt prema vojnoj policiji, jer vojna policija uvijek bila korektna. Kao što je i korektno da se i da zasluženi obol vojnoj policiji, tako je lani napravljen dokumentarni film o 67. a ove o 66. bojnoj vojne policije. Ono što neki to negiraju, neke stvari, Domovinski rat je temelj Hrvatske države. I to je nešto što je, i ako mi sami to nećemo nekakve stvari, ciglice posložiti da bude na svom mjestu, onda ćemo imati babilonsku kulu. I da se takve stvari ne bi događale, morate snimiti nekakve stvari da se to dokumentira, da ste bili postrojbe, da su radile, da su dio doprinosa dali oni zaslužni za Hrvatsku. Hrvatsku koje nekima nažalost smetaju filmovi o braniteljskim postrojbama, raznim događanjima iz Domovinskog rata i slično.